Vlada Srbije bi trebala da u četvrtak usvoji novi zakon o bezbjednosti saobraćaja. Novine koje čekaju vozače jesu i smanjenje kazne za manja prekoračenja brzine, vožnja zaustavnom trakom, 2 godine važenja probne vozačke dozvole, smanjen dozvoljen nivo alkohola u krvi, izmjene u vezi sa autosjedištem za djecu samo su neke od njih. Građani Novog Pazara podržavaju ove izmjene. Mislim konkretno da je to preveliko, previsoko. A jutro sam čitao to što je bilo u novostima, jel? Pa ispadne da nećemo, da vozači neće smeti da izađu na ulicu. Kogod prekoračava brzinu koja je pod dejstvom alkohola, treba što strožije. Mislim da je dobro to što su kazne povećane na neku meru, zato što će vozači bolje obraćati malo pažnju na propise. Bogom se obraćenjem kaznama treba da se zaoštri malo, da vide bolje. A jo, kao razumijeti narod, razumijeti sa što ispane na ulicu, gine mladež. Smatram da je jedino dobro to što je mladima povećana ta probna na 2 godine koliko sam upoznata, a ostalo mislim da je negativno i ugrožava sve učesnike u saobraćaju. Samo velike kazne upotrebite, ne može drugše ovdje. Ali kazne da se primenuju onima koji greše. Ljudi uopšte ne poštuju niti znakove, niti policiju, niti nas građane koji ne možemo normalno pređemo na pješačkom prelazu. Novine su i te da će biti dozvoljeno preticati preko pune linije, ali i samo motocikle, traktore i radne mašine. Propisuje se veća odgovornost za preduzeća nadležnih za izgradnju i održavanje puteva, smanjene kazne za nevezivanje pojasa, a uskoro i opširnije o novim zakonima.